Idemo dakle uskoro na Etihad, selimo se na meč Manchester City-a i Galatasaraja. Mogu li Turci da budu jedini tim u grupi koji posle tri kola ima 9 bodova u ovakvoj grupi? To bi bilo zaista neverovatno za njih, ali i takve stvari se dešavaju. Sve je moguće, ova Liga šampiona je u jednom formatu koji može da dozvoli timovima da naprave neki kiks, ali ne više od jednog recimo ili dva, kao što je dva već uradio Bayer. Tako da imaju problem fudbaleri iz Minhena, iako su pobedili 5-0, mislim da ne mogu da budu baš toliko zadovoljni. Ajde da vidimo sad kako će na Etihadu odigrati Galatasaraj, ekipa koja se nada čudu, što da ne, imaju 6 bodova, zašto se ne bi nadali da mogu na Etihadu da naprave senzaciju, to znači jedan bod na primjer, to bi bilo isto veliko iznenađenje. Inače, Manchester City je u prvom kolu bio slobodan, pa je u drugom tek počeo i pobedio 3-1 u Atini AEK. Pa nije to bilo blistavo, nije to bilo toliko blistavo. Pokazao se AEK kao jedan protivnik koji je igrao futbol. Na kraju je Kyle Walker i dobio crveni karton. I neće igrati danas na stadionu i tikad u ovom meču. Nema Walkera, dakle, kod Manchester City-a. Na drugoj strani je Ziyech Zaha. O, evo, dobro su poznati. Icardi. Evo, Ziyecha, videli ste Zahu. Ndombele, koji je igrao za Tottenham. Pa onda, jako dobri igrači. Nisu ni u godinama kada su veterani. Najboljim gotovo godinama dolaze da igraju u Tursku ligu i to za Galatasaraj. Zato ovaj tim i čini takve rezultate. A evo igrača City-a, Bernardo, Foden, Haaland, to će tek biti opasno. City u sastavu Edersona na golu, Diaz, Stones, Ake i Akanji, dakle sad niko menja Walkera, Akanji, Diaz, Stones, Stoper, Ake, Rodri, De Bruyne, Alvarez, Silva, Foden i Haaland. Čuje se i pesma na Etihadu pre početka meča. Na uskoro Galatasarajev sastav. Da vidimo sada. Vrlo jedna jaka ekipa je Galatasaraj. Ne može da se njima kaže ako ste iz Turske, niste svetski tim. Zaista ovaj tim je prepun zvezda. Fernando Muslera na golu. Kanajhan će igrati, da, Ndombele, Yilmaz, Bardachi, Nelson Boye, Ziyech, Mertens, Zaha i Icardi. Ovaj zadnji deo malo je možda slabiji, mislim na odbranu, ali ovo ostalo od Ndombele, pa i Icardija, Zaha i Ziyecha po bokovima, delo je zaista vrlo moćno. Mertens, Dries Mertens, lopta za Zahu koji odmah kreće prema golu City-a, kako su krenuli hrabro, nema respekta prema Manchester City-u, šansa, Ederson brani, naletao je Icardi na loptu. Traju pregovori, Icardi je Real Madrida, može se desiti da već od ove zime, od januara, Icardi pređe u Real, nije nemoguće. Rodri, Alvarez, lopte kod Rodrija, Haaland. Ovo bi Haaland da čuvati, to znaju igrači Galatasaraja, De Bruyne, Alvarez, dobro ovo delo je, Haaland traži, sjajan blok Abdulkerima Bardachija i da vidimo prvi korner ili da li je gol out, Alvarez, korner je ipak peti minut na Etihadu, centar, šut, Stones se bori u napadu, ali bori se i Kanajhan da izbaci loptu, Akanji vraća, De Bruyne, ovo je opasno, Alvarez, šansa, Rodri, Rodri, Abdulkerim blokira, Rodri, 1-0. City vodi, 1-0,
Strelac je Rodri. Da, Abdulkerim izblokirao koliko je mogao, ali već se odbilo ponovo i sad stvarno nije mogao ništa. Pogledajmo. Da, ovdje jedan blok je bio i moguć, ali drugi već malo teže i Manchester City je poveo već u šestom minutu. E da vidimo sada odgovor turskog prvaka, ima tu igrača koji mogu da odgovore. O, kakav je ovo faul. I Cardi će imati priliku ili neko drugi, samo da vidim. Mertens je namestio loptu, Dries Mertens, da vidimo. Može odavde Mertens, udaljenost je jako dobra, Mertens, ali bolje ovo mora za Driesa Mertensa. Jedva da je lopta i došla do gola. Bernardo Silva, Manuel Akanji, Bernardo, De Bruyne sa loptom, pas za Julian Alvareza, Haaland im je pobegao, Haaland ide na gol! 2-0. Pobegao im je Haaland punim trkom, nisu mogli da ga zaustave. I Manchester City sada ima svoju igru, 2-0 za Team City, kada rezultat koji čak i da čuvaju neće im niko zameriti. Abdulkerim, sada je odgovor Galatasara jako važan. Zaha sa loptom. Lopte kod Icardi, lepo, Mertensu, kakav start Johna Stonesa, Foden, Haaland, Alvarez, pas na drugu stranu, Bernardo Silva, kreće Bernardo, ovaj kad krenu u puni trk, Silva na primer, to ništa ne zaustavlja, Muslera brani, nema gola, već je moglo da bude 3-0, brani Fernando Muslera i ne dozvoljava treći gol. Foden, evo prilike, nastavlja City da igra. Foden, kakav start Saše Boja, bit će možda karton, tako je. Žuti za francuskog futbolera. Slobodni udarac, Haaland, Abdulkerim skače. Borbeni Haaland vraća. Akanji Ake je tamo bio, ništa od toga, Boje. Odličan potez Wilfreda Zahe, ima je Ziješa. Prešao je na njegovu stranu, malo nejasno, ali ipak su uspeli da naprave solidnu akciju. Na kraju i Cardi gubi loptu. Alvarez, Bernardo, Haaland. E, loš potez Erlika Haalanda. O, Boje još gore, pa dalje moguće. Haaland napravi grešku, da, poklona, Boje mu vrati. Haaland ponovo. Dobar pas za Bernarda, lepo, Muslera brani. Ljut Muslera, vrlo ljut turski golman, odnosno Urugvajac, naravno, na golu turskog šampiona. Fernando Muslera i kapiten, i najstariji, 37-godišnjak. Evo centar šuta, može De Bruyne, može De Bruyne šut, možda šansa. 3-0, ovdje zaista ne piše se dobro. Galatasaraju nakon dve pobjede u Turskoj ovdje doživljavaju loš ishod, gotovo sigurno. 3-0, o, kako je ovdje Ndombele ispao, ja ne znam da li je mogao bolje malo Ndombele da reaguje. Ne, kao da je pustio Ndombele ovdje. De Bruyne, 3-0. Baris Yilmaz sa loptom. Aj, slaba partija i za Barisa Yilmaza. Mertens. Boje. Kajn Ajhan. Ndombele. Evo prilike za Icardi. Icardi. Ovo je bilo loše od Icardija. I lopta za Edersona. City konačno igra bolje nego u Atini, baš su se mučili protiv Ajka. Nije to baš bilo očekivano, ali 3-1 su pobedili. Sada vode već posle 22 minuta 3-0 protiv ekipe koja je u Istanbulu savladala Barcelonu.
Eto, koliko je ovde grupa neizvesna i ujednačena. Bari Silmas. Evo lopte za Mertens, ali ne može Mertens danas ništa da kreira. Zaustavljaju ga Alvarez. Pa se za Haalanda, ponovo Alvarez, ide ova lopta. Evo šanse, Bernardo, nova prilika, City nastavlja da pritiska kao da je 0-0. De Bruyne, De Bruyne, može li još? De Bruyne, šansa, Boje greši, gol! 4-0. Dobro, jesu se stvarno ušli u jedno veliko sivilo AEK Atina, Kopenhagen, sve to može da se kaže, ali da će Galatasaraj da upadne u ovako lošu igru, to baš nisam verovao. Ali dobro, bolje je mnogo City. Icardi, Icardi, može li do gola? Icardi pokušava, ali Ruben Dijaz mu to sigurno neće tako lako dozvoliti. Alvarez, ovo je faul. Ulica za Galatasaraj, Ndombele, Nelson, šta je radio Viktor Nelson, mnogo je golova za 27 minuta u mreži. Fernanda Muslera, prosto deluje neverovatno, jeste Muslera primao po 3 gola u tim pobedama, 4-3 obe i protiv PSV-a, ona neverovatno srećna pobeda pre toga Barcelona, ali da je primao ovako lagano golove, to se nije dešavalo. Haaland, Haaland, Haaland! O, dobro je, prošlo za Galatasaraj. Jako dobro. Jer da je dao još jedan Haaland, stvarno, mislim da se to nikako ne bi svidjelo Turcima. Bariš, lopta za Icardija, Icardi, može li nešto da uradi? Icardi, može li? Icardi, Icardi, pas. Kako ovo rešava odbrana City-a? Smireno, Ake, to bez problema. Nikakvih problema nema u odbrani City-a. Alvarez, e, sada nam City demonstrira da je jedna od najboljih ekipa Evrope i sveta. Ako nisu to uspjeli u prošlom kolu protiv Ajka na debiju, sada to demonstriraju. Ziješ, i to protiv jedne solidne, ozbiljne ekipe, kako je Galatasaraj. Ndombele, lopta kod Icardija. Icardi, može udarac Icardi, Ruben Dijaz. Pa bez problema ovdje. Alvarez, kako sad on daje trk, neverovatno, stvarno. Da li je moguće ovdje? Haaland mu se otvara, Alvarez, hoće on sam, Alvarez. Alvarez, hoće da ga da i dao ga je, 5-0. Evo, gledamo i navijače City-a, mislim da i oni ovo nisu očekivali, jesu priželjkivali pobedu, sigurnu pobedu, tu nema dileme, ali da će biti ovako nešto već posle 35 minuta, to ni oni nisu verovali, ovo je bio offside. Erling Haaland, 5 udaraca, 4 u okvir gola, 1 pored, 2 su bili golovi. Galatasaraj u katastrofalnoj situaciji. Ederson, Ake, Stones. Naravno, sad ova igra City-a treba malo i da zabrine i ostale timove koji su zaista kvalitetni u ovoj grupi. Evo Bernarda, šta radi Bernardo, kako je povukao Bernardo, šansa, Abdul Kerim uspeva da spreči još gore, pa onda Bariš Yilmaz, Ndombele, otvarao se, a Kanji to tako lepo rešio, Rodri, Foden, e on se još nije razigrao, Foden, preti Foden, šansa, ali Abdul Kerim vraća Musleri. Sada malo i Galatasaraj fokusira na odbranu. Naravno, u napadu i nemaju mnogo toga da traže sada kada gube 5-0. Mislim da treba paziti da ne bude još gore. Jer i ovo je previše. Abdul Kerim.
Lopta za Ndombele, udarac Tongaja, Ruben blokira, Zaha, šansa, ali odbranja se Manchester City. Konačno su igrači Galatasaraya napravili nešto. Sada će biti žuti karton. Žuti za Drisa Mertensa, da. Mertens je igrač koji je sjajno odigrao prva dva kola protiv Barcelone. Bilo je briljantno protiv PSV-a, isto bilo sve sjajno, ali Istanbul je Istanbula. Etihad je Etihad, mislim, Manchester je Manchester. Bernardo! Bernardo, evo prilike, nove lopte, šansa! Bilo baš loše i od Bernarda Muslera. Od petog gola dosta pribranije futbaleri Galatasaraya u svojoj odbrani. Dva minute nadoknade ističe, imaće zadnji napad. Turski prvak, Zaha prolazi. Evo, šanse, otvorio se tamo. Mertens, lep potez, ima kontrolu, centar šut, ok, izbija i to je to. A ne, još nije kraj prvog, evo, trenutka jeste prvog poluvremena. Za poluvreme pet gola, što je mnogo, mnogo je to Galatasaraya nije očekivao. Definitivno nije. Pa i po meni je ovdje bila očekivana jedna borba za loptu, za bod, za gol, ali od toga nema ništa. City je šutirao 12 puta i dao 5 gola. Galatasaraya je uputilo udaraca koliko je City dao golova, 5. Posled lopte normalno, 59-41 za City i tako se selimo u drugo poluvreme, ali dve izmene će napraviti. Da, dve izmene. Sergio Oliveira menja Drisa Mertensa, a također i Davison Sanchez ulazi u igru, izlazi. Saša Boja iz igre, zanimljiva izmena. Boja ima žuti karton, dve izmene pravi Galatasaray. Okan Buruk menja dvojicu igrača. Jaka je klupa Galatasaraya, ne mogu da kažem, ali City stvarno ovaj meč igra na najviše mogućem nivou. Da su ovako protiv Ajka odigrali, ko zna koliko bi golova dali, ali tamo su imali baš malo težu igru. Izgleda da je Ajk bolje igrao mnogo sa Cityjem. Bilo je tesno. 3-1 Nelson. Ovdje je 5. Lopta za Sergio Oliveira. Oliveira, dobri potezi. Oliveira! Brani Ederson. Konačno napad Galatasaraya i šut u okvir gola. Ake, ovo je jedan start koji je puštena prednost. Rodri, strelac prvog gola. Foden prolazi. Nelson kasni malo, ali jači je. Dobar je Foden, spretniji. Ake, ide Ake, ali preteruje Ake, sad šta je on želao. Da, gol metan Ake. Sanchez, Nelson sa loptom. Nelson šalje pas za Sergio Oliveira. Kakav je ovo star De Bruyne. Ipak je faul. Offside, izvinjavam se. Da, offside. Faula nije bilo, De Bruyne je čisto ovdje. Ja da vidim koliko čisto. Pa, delo je da je možda bio prekršaj, ali dobro, offside je. Kanaihan. Izgleda su Turci sada skoncentrisani na odbranu svoga gola. Viktor Nelson pokušava da priđe bliže golu i nešto uradi. Pa onda Ndombele, čovjek koji je stajao kod onog drugog ili trećeg gola. Nelson pokušava, ali ne može Viktor Nelson u napadu. Rodri. Julian Alvarez. E sad prolazi. Pas za Fodena. Evo kakav prodor. Pobjegao je Nelsonu. Foden. Samo. Žuti. Da, sačekao ga je Davison Sanchez kad je već pobegao Viktoru Nelsonu. Nije propustio priliku Sanchez da ga faulira. Da, definitivno nije. Haaland izvodi ovaj prekid, da vidimo.
Haaland će ubaciti nezgodna šansa. Bernardo pored gola. Kao da je malo i City stao, naravno. Nisu ni oni sad toliko gladni golova. Mislim, jesu, normalno, svaka ekipa želi golove, želi gol razliku. To je jako važno u ovakvom sistemu takmičenja koje ove sezone ima Liga šampiona. Foden ovaj već ima žuti, zato je i pobegao Sanchez od njega. Foden, šansa i gol! Pa bolje da je napravio faul, Alvarez. Da, bolje da je ovde bio faul. Ne znam šta je sada Sanchez uradio, pustio je gol. Mislim da je bolje da je napravio taj drugi žuti, pa čak i po cenu crvenog da spreči ovako nešto, jer Icardi ne može, Icardi je izgubljen, kao i čitav Galatasaray. Po meni, sa ovakvim timom kakav ima Galatasaray, ovo je ipak sramotno, 6-0. Ajde, AEK i Kopenhagen stvarno su se izdvojili kao najslabiji u ovoj grupi, pa i PSV tu negde, ali PSV igra sasvim solidno, ne mogu da ih nešto kritikujem. Evo lopte za Oliveru, Ajhan, blok, Ajhan, nema ništa, gol out, izmena mora da usledi. Mislim da će Ndombele da izađe, stvarno od Tonga ništa nismo videli. Demirbay u igri. Karim Demirbay je. Ndombele i Sanchez su nekada bili glavni u Tottenhamu kad je ovaj tim blistao u Ligi šampiona i u Premier Ligi. Tu je doduše bio i Gerard Bale i još neki igrači, ali opet njih dvojica su bili među važnijima. Evo ih sada u Turskoj, u Galatasaraju, i to ne u poznim godinama. Ndombele ima 20, Sanchez ima 27, a Ndombele 30, tako da ne znam šta je problem sa njima. Uopšte, šta je problem sa Galatasarajem? Možda predobra igra City-a. Ziješ, da budemo iskreni. Ziješ, centar šut, Maro Kanca, šansa. Ruben Dijaz je uspeo da interveniše. Foden. Lopta kod Erika Haalanda. Spominjao se Ziješ da bi mogao i u City kad je napuštao Chelsea, ali očigledno nisu bili dovoljno zainteresovani, pa je otišao u Tursku. Kan Ajhan. Lopta kod Olivere. Olivera, evo prilike! Sergio! Preko gola. Vidjet ćemo rasporede posle narednog kola ove grupe, to je ono što me zanima, baš četvrto kolo koji će raspored biti. Imat ćemo malu studijsku emisiju o rasporedu. Alvarez izlazi, pošto ova dva meča uopšte nisu bila zanimljiva večeras. Niti smo vidjeli neku borbenost, niti vidjeli jesmo golova, to sigurno, ali... Samo dva tima ćemo večeras zapamtiti, City, Bayern, Kopenhagen i Galatasaray. Večeras nisu bili, Mateos Nunez je ušao u igru, Haaland večeras, o, pobeže Haaland, može li još koji, ajde Erlik, ne može, Muslera izlazi, a ovde ni gol, penal od Demirbay, Barış, Yılmaz, Icardi. Pas za Sergio Oliveru koji se stvarno trudi od kad je ušao. Uradio je nekoliko dobrih stvari, imao dva udarca. Nije to toliko loše. Možda Sergio trebao da igra i od početka. Bernardo, Mateos Nunez, lopta za Fodena, akcija za Haalanda. Kako ovo brzo deluje, ne mogu ni da isprate igrači Galatasaraja šta ih je snašlo. Foden, brani Muslera, treba odbiti, ali ne Haalandu, brani Muslera, šansa, da li je moguće da ovo nije gol? Aj, Bernardo, sad se Bernardo obrukao, moram da kažem, da, ovo stvarno... Kakva intervencija Blokerem Bezačija. Neverovatno kako je spasio sada gol Blokerem. Ali kad gubite 6-0, nije ovako intervencija, nije neko nešto izuzetno. Odličan potez Demirbaya.
Kreće Wilfried Zaha, dobar potez za Zahe. Može ovo Zaha brzo da iznese, vrlo je pokretljiv. Icardi, ali ne može Stonesa, Icardi. Icardi danas veoma slab kao i čitav tim iz Turske. Razočarenje stvarno Galatasaray u grupi B, ovo kolo. Ajde za AEK i Kopenhagen, to već se možda i očekivalo, međutim da će biti baš ovako loši igrači Galatasaraya, to posle dve pobede nisam očekivao. Zaha, ali City igra stvarno predobro. Icardi, dobra lopta, Sergio Oliveira pokušava, Ruben Dias do Fodena, Stones, kako prelepo igrači City-a. Primire loptu, pa onda je šire prosto pro terenu jedan do drugoga. I evo sad akcije za Phila Fodena. Kasni Nelson, izbegao i start. Foden, divno, šansa. Muslera brani. E, sad Muslera nije dozvolio još jedan gol. Demirbay. Loša noć za Galatasaray, pa i za Kopenhagen. Icardi, može li bar do gola? Icardi i danas ne može, ovo su veoma loši udarci. Izmena malo u Manchester City-u da se osveži taj tim. Da, treba im definitivno igraju. Ipak, da vidimo samo, jeste izmene. Erlika Haalanda menja Jeremy Doku. Odradio je Haaland svoje. Bernardo je također izašao. Ušao je Calvin Phillips. Dve izmene, i Doku i Calvin Phillips dobijaju priliku. I Mateo Nunes je već dobio, eto, Mateo Kovačić ne dobija ni sa klupe. Calvin Phillips dobija faul. Kartona za Demirbaya nema. Opomena jeste bila, ali ne sa žutim kartonom. Nunes, Phillips. Evo greške i Kanajhan iznosi loptu, pas za Ziješa. Ziješ je pobegao, sad je opasno. Ziješ bi mogao bar do gola za Turke, prilika i Ederson brani. Kakva odbrana Edersona Moraješa, istakao se golman City-a, fenomenalno. Već je krenuo u pogrešnu stranu, da li je moguće da je uspeo Zaha da mu šutne u tu pogrešnu stranu u koju je krenuo. Kao da Zaha nije vidio gde šutira uopšte. Abdul Kerim, pokušavaju Turci malo da poprave utisak bar jednim golom ako je moguće. A bilo bi dobro za njih da postignu jedan gol. Jer su u prethodna dva meča po četiri u Istanbulu dali, jesu i po tri primili, ali ovde su primili čak šest, to je sve zajedno, kao u prva dva kola, a nisu dali ni jedan još uvek, što je ipak jako loše. Icardi, evo šanse bar za jedan, Oliveira, prilika, loše, Dias interveniše toliko požetovano, kao da je 0-0, kao da je u pitanju... Ne znam šta, ta njegova intervencija... De Bruyne. Crveni karton. Evo drugog žutog, kraj za Davisa na Sančesa. Ne, potrebe ovo da gledamo, vrlo ružno od Sančesa. Ali dobro, stvarno i De Bruyne, njegov potez mogao je da se pomeri. Mogao je De Bruyne, znao je da ima žuti. I pustio se namerno da padne tu. Normalno da drugi žuti. Doku! Brani Muslera. Abdul Kerim uspio da odbije. Jeremy Doku je bio blizu da da gol. Demirbay je Foden uspjela. Tri minuta još nadoknade. Tri minuta agonije za Galatasaray. Nelson. Sjajni City. Imaće šest boda iz dve utakmice. Jako su dobro krenuli. Ziješ. Može li bar do gola u ovom zadnjem napadu ekipa Galatasaraya? Ziješ! Ne može, ziješ go! A imaš minut, izvinjam se, nije gotovo. Promašaj Hakema Ziješa. Dobro, drugo polovreme malo je stao City, Galatasaraya je malo onako pokazao i neke napade i akcije. Nešto od njih smo i videli. Zaha,
Sergio Oliveira, čovjek koji je donio, pao je vrlo ružno, prekinuti ovakav napad kada je trebao da šutira Oliveira. To je to, na Etihadu. To je to na Etihadu, velikani su večeras pokazali svoju klasu. Ovaj čovjek, Erling Haaland, pa onda i velikan iz Minhena je pokazao svoju klasu. Bayern i Manchester City pokazuju večeras svoju klasu. Manchester City 54-46 posjed lopte, 21-12 udarci i tako dalje. Statistika koja nam ne govori mnogo koliko rezultat. 6. minut Rodri 1-0, onda kreće Haaland, 10. minut prvi gol za Haalanda. Pa onda De Bruyne u 19. bilo je već 3-0. Brzo su dali tih 5 gola i onda su stali. Normalno nisu ni preterano nešto igrali. Ali do 35. bilo je 5-0. 25. Haaland i 35. Julian Alvarez. I tada je City potpuno nekako počeo da igra. Pa možemo reći opušten meč. 58. Alvarez postiže jedan gol i u drugom poluvremenu, tek da ne bude baš poluvreme. A evo crvenog kartona. Da, Sanchez će biti suspendovan naredno kolo. Samo da vidim posle parove, to će biti zanimljivo. Naredno kolo ove grupe me zanima ko protiv koga. 56. I u 89. crveni karton dobio je Davison Sanchez. Dva žuta. Sanchez će propustiti naredni meč Galatasaraya, vidjet ćemo protiv koga i koji su parovi. A da vidimo golove, ne baš sve naravno. Rodrija prvi gol, evo ovako Rodri. Je krenulo, ovdje je blok do Kerima i onda gol, malo i nesrećan taj prvi kad tako krene onda. To nije dobro, a pogledajte sad Haaland kako im, kako im je ovdje ubrzao. Toliko, da li je moguće da niko ne može da ga spreči u tako nečemu. Daj, drugi Haalandov, da vidimo da li... Evo. Ovdje je stvarno bilo loše što se odbrane tiče. Alvarez, novi gol. I ekipa koja je u Istanbulu pobedila Barcelonu, gubi 6-0 na Etihadu. City-a svašta se dešava. A evo vidimo i ocene, niko nije prešao 6,6, niko nije prešao, stvarno neverovatno. Muslera je dobio 6,7, Manchester City, Haaland 8,2, 7,4 Rodri, 7,9 Alvarez, 2 gola, 2 asistencije, pa možda je trebalo. Alvarez dobio veću ocenu, ali Haaland ima prioritet da bude igrač utakmice sa 2 gola. I ovdje Foden, De Bruyne, svi su dobili fantastične ocjene. Jedino je malo zakazao možda Stones i Akanji 6-9, ovaj Diaz je odigrao na 7,5, Ederson 7-3 i tako dalje. Uskoro idemo u studijsku emisiju da vidimo raspored narednog kola u ovoj grupi. Da, to moramo uskoro da vidimo i evo idemo na grupu B, četvrto kolo, samo da vidim ko će protiv koga u četvrtom, to je jako važno, baš me zanima za četvrto kolo kakav je raspored ove grupe. Četvrto kolo, grupa B, dakle, tu je u planu A, plan A, da. Jeste, plan A je u grupi B i da vidimo sada raspored grupe B. Igraju dakle ovako, sad ću vam reći, Barcelona, Bayern München, kakav derbi, šta nas čeka? Barcelona, Bayern, pa normalno ova grupa mora da ima bar dva derbija u kolu jer neverovatno je jaka. Barcelona, Bayern je dakle meč broj 1. Zatim Galatasaray opet kući. Ovo je već njihov treći meč u Istanbulu protiv Milana. Biće zanimljivo.
da li može i Milan da padne gdje je pala Barcelona, gdje je pobeđeni PSV, ali PSV tu su imali već mnogo sreće. Galatasaray Milan, to je meč broj 2, četvrtog kola. Zatim imamo meč AEK Atina u Atini, AEK Atletico Madrid, zanimljiv duel, mislim da tu Atletico apsolutni favorit tog duela i da ne bi trebalo da bude nekih problema. I posljednji duel ovog kola je u Eindhovenu, PSV Manchester City. Mislim da City ovakvom igrom ne bi smjela da dozvoli da ne osvoji 3 boda, mada neće biti lako baš u Eindhovenu. Verujem da je to jedno od onako zanimljivih gostovanja, definitivno zanimljivih. Dakle, još jednom da ponovim, Barcelona Bayern München, to je prvi meč i derbi, tok derbi grupe B u ovom kolu. Zanimljivo će biti u Turskoj opet Galatasaray kod kuće protiv Milana, pa onda AEK Atina Atletico Madrid i duel PSV i Manchester City. Sljedeće kolo, Kopenhagen odmara, pa neka odmori da se malo priberu. Primili su 21 gol i moraju malo i oni da se priberu za naredno kolo. U grupi A, četvrto kolo nismo isto odredili, to bi moglo da bude zanimljivo da vidimo i tu raspored. Dakle, igraju u sljedećem kolu Manchester United. Ovo će biti pravi duel, dve ekipe sa po 9 bodova. Manchester United i Borussia Dortmund. Ovo će biti odličan duel. Imamo derbi u narednom kolu. Manchester United, Borussia je prvi i najveći u grupi A, to je sigurno, dve ekipe sa 9 bodova. Domaćin je Manchester United. Zatim imamo duela Lazio Lens, mislim da je Lazio tu favorit bez dileme i Lazio dočekuje Lens. Lens se trudio protiv Liverpoola, nije mogao previše. Zatim imamo duel Porto, i Porto se vraća protiv Antwerpa. Pa lepa šansa konačno za pobedu ekipe Porta. Što da ne, vrijeme je i da taj Porto nekog povedi, da se vrati bar malo u neku nadu za nastavak takmičenja. Antwerp je idealan protivnik da se dobije. I Liverpool dočekuje Sevilju. Biće to, to će biti ovako zanimljiv duel na Anfieldu, definitivno. Još jedan, možemo da kažemo, mali derbi, ajde, u odnosu na Manchester United Borussia. Da, Manchester United Borussia je prvi duel i derbi ovog kola. Zatim imamo duel Lazio Lens, pa onda Porto Antwerp i posljednji u kolu Liverpool Sevilla za grupu A. Dakle, možemo reći da naredno kolo broj 4 nam donosi izuzetne mečeve. Uživat ćemo u duelu Manchester United, Borussia, Liverpool, Sevilla u grupi A. Pa u grupi B, Barcelona, Bayern. Zanimljivo će biti u Istanbulu, iako je Galatasaray sada potpuno podbacio. Ipak ne treba ih podceniti u duelu sa Milanom, jer imaju dvije pobjede u Istanbulu. Ovo, što se tiče meča u Atini i Eindhovenu, mislim da Atletico i Manchester City ne bi smjeli tu da gube bodove. Sutra je grupa C, Inter Marseille i Celtic Arsenal. Da, jedno od najprijatnijih iznenađenja, ekipa Celtica koja je uzela bod Realu u Madridu i pre toga savladala ekipu Šahtjora. Mislim da se radi o zaista ozbiljnoj ekipi sa 4 boda i Celtic dočekuje Arsenal, bit će to britanski derbi u Škotskoj.
I imamo Inter Marseille. Inter je odigrao sjajno u Amsterdamu, ponizio, onako možemo reći sad Ajax, koji je u velikoj rezultatskoj, pa igračkoj i svakoj drugoj krizi, i ekipa iz Amsterdama stvarno nije mogla da se suprotstavi raspoloženom Interu. Marseille bi možda mogao, to je ekipa koja ume da daje golove, ali i Benfica je njih pobedila, tako da svašta tu možemo očekivati u ta dva duela. Nadam se zanimljivije mečeve nego večeras. Večeras potpuna dominacija favorita Bayern u Kopenhagenu na Parkenu 5-0. Manchester City se poigrao sa Galatasarajem 6-0. Zaista loša situacija za te ekipe. Mada Galatasaraj ima 6 bodova i naredni meč dočekuje Milan. Tu je apsolutno otvorena mogućnost da imaju veliku priliku da dođu do još jedne pobede. Pala je tu jedna Barcelona koja se namučila protiv PSV, ali jedan gol je bio dovoljan za pobedu. E sad već deluje ova grupa pomalo i neujednačeno. AEK, Kopenhagen i pa i ovaj Galatasaray koji je izgubio 6-0 deluju baš nekako mnogo slabije u odnosu na svoje rivale, ali naredno kolo ne bi smelo da nam donose takve duele, jer neće se to dešavati verovatno, možda u Atini eventualno, ako Atletico zaigra protiv Ajka kako zna i ume, a znaju baš onako kako treba da igraju, to znaju sigurno, to smo se uverili. Dakle, imat ćemo ove duele u narednom kolu. I eto, to su zanimljivi susreti. Već vidim 4 derbija, da tako kažem, u koja možemo svašta očekivati. Da, definitivno, to je za grupu A i B, sutra je C na prognu, pa tamo ćemo da vidimo, u C i D još imamo. Ova D je vrlo zanimljiva, tu je situacija više nego komplikovana u grupi D. A i u grupi C nije baš nešto jasna situacija, jedna od najslabijih grupa ova C, definitivno. Iako tu imamo Real, Arsenal, Inter, ove ostale ekipe su malo ipak slabije, ali se bore. Benfica je 2 pobjede vezala, ima 6, Celtic 4, boga mi Marseille ima tih 3 boda, pa eto Arsenal i Real po 1 bod, ali iz jednog meča manje. Eto, Union ima 1, Šahter 1 i Ajax, koji sada odmara u ovom kolu, ima 2 poraza. Jedini tim u grupi koji je doživao oba poraza, mislim na grupu C, a grupa D, i tu je zanimljivo, 2 španska tima bez bodova, ali imaju sad divnu priliku da dođu do pobjede jedni i drugi. Sosijeda dočekuje Spartu Prag, a Villarreal dočekuje Young Boys. Pa eto im prilike za prve pobjede, ali ne treba podceniti, Spartu i Young Boys imaju po 2 boda, uzeli su bodove. Young Boys je uzeo Newcastle bod, Sparta Leipzigu, zato ne smemo u ovoj grupi nikoga podceniti. Ovdje se bodovi gube i uzimaju, da tako kažem, nekako na čudan način se uzimaju bodovi u ovoj grupi i gube se, boga mi, na čudan način. Da, definitivno, jedino je Paris Saint-Germain nekako siguran, 2 pobjede, 6 boda. I Napoli ima 3 boda, ali dobro, izgubio je u Parizu, nije mogao baš tu da se vrati u toj utakmici koju je izgubio. Vidjet ćemo sutra šta nas čeka u Milanu. Inter jeste veliki favorit protiv Marseja. Arsenal protiv Celtica baš i nije. Celtic je uzeo bod na Bernabeu. Celtic je na svom terenu pobedio Šahtjer 3-0. Celtic igra jako solidan fudbal i mislim da imaju šanse. Eto, tako stoje stvari u grupi A i grupi B. Iznenadili su me neki rezultati poput ovog teškog poraza Galatasaraja i sada moraju da se vrate u naredno kolo kako treba u meču sa Milanom. Vidjet ćemo imaju li snage.
za meč sa sjajnim Rossonerima koji su protiv Ajka pokazali koliko su kvalitetni, ne samo to i u Minhenu protiv Bayerna, ali i Bayern se probudio u Danskoj protiv najslabijeg tima Lige šampiona ekipe FC Kopenhagena. Sada i Bayern ima 3 boda. Da, vidimo tabelu. Dakle, ovako bi sada izgledala tabela. Tabela definitivno izgleda ovako. Prvi je sada te Manchester City ima gol razliku plus 8, plus 11. Atletico ostaje prvi, iako nije igrao Atletico Madrid prvi. Manchester City je sada drugi. Deli u stvari drugo mesto sa Milanom, istom gol razlikom. Da, Milan, sad vidim ko je dao više golova. City 9, a Milan 9-1. I City isto, tako da identično im je i gol razlika, tako da Milan i Manchester City imaju po 6 bodova. I u dobroj su situaciji. Pa onda imamo Galatasaray, Barcelona je ispred njih sa pozitivnom gol razlikom, pa onda Galatasaray, svi po 6 bodova, dalje moguće. Atletico, Milan, City, Barcelona, Galatasaray, 6 bodova, onda ide Bayern sa 3, PSV, AEK imaju po 1, i AEK ima slabiju gol razliku, i Kopenhagen nema ni 1. Tako da je sljedeće kolo po tom pitanju veoma zanimljivo. Pogotovo će biti meni na Camp Nou zanimljivo. Bayern mora da pokuša tu da dođe do bar boda jer ima 2 poraza i nije baš u nekoj situaciji. Galatasaray, Milan, ekipe sa po 6 bodova. AEK, Atletico, tu jeste Atletico veliki favorit. Kao i City u Eindhovenu, mada ovaj ne bih pocenio AEK u Atini, ani PSV na Filip stadionu. Da, definitivno ove dve domaće ekipe ne smeju da se pocene. Što se tiče grupe A, tu je onako malo i jasnija situacija. Imamo Dortmund 9, Manchester United 9, Sevilla 6, Feyenoord 3, Liverpool 4, 4 Liverpool ispred Feyenoorda, Antwerp 1, Lazio ima 3, također Porto nema ni 1 bod i Lens također 0. Sljedeće kolo, dakle Manchester, Borussia imaju po 9, za 12 bodova igraju, za 12. bod. Lazio Lens, Lazio je tu veliki favorit, ima 3 boda, jako je dobro odigrao je ta dva meča koje je odigrao, doduše jedan poraz, jedna pobjeda, ali ne može im se zameriti poraz od Manchester Uniteda. Lens, ekipa koja ima 3 poraza. Porto, vreme je da i Porto nekog pobedi posle 2 poraza ubedljiva. Antwerp je protivnik baš za njih. A jeste da i Antwerp ima 1 bod, ali mislim da nema snage Antwerp da se tako suprotstavi ozbiljno Portu. I Liverpool, Sevilla, moglo bi da bude tu baš zanimljivo. Liverpool 4 boda iz 2 meča, a Sevilla iz 3 ima 6. Taj poraz od Dortmunda ih sigurno malo im je teško pao, a vidjet ćemo. Dobro, eto, toliko. Sutra čekamo San Siro, Milan, Inter, Marseille i čekamo Celtic Park, Celtic Arsenal, britanski derbi nas čeka sutra, ovo ostalo danas i nije bilo nešto zanimljivo, moram da priznam da nisam impresioniran. Jesam City-evom i Bayernovom igrom, ali sam više očekivao od Galatasaraja i od Kopenhagena i da gledamo neki zanimljiv fudbal. Nismo to imali danas, prosto su pregaženi i turski i danski prvak i vidi se razlika u klasi, tako da naredno kolo će ipak to biti manja razlika, jer kad Galatasaraj igra u Istanbulu, drugačije je to tim. Imaće šansu protiv Milana, City u Eindhovenu, pa nisam siguran da će baš ovako lako da dođe do još jedne pobede.
definitivno će biti zanimljivije u četvrtom nego što je sada bilo. I evo, i Bayern ima meč sa Barcelonom. Kopenhagen je slobodan, što je jako dobro da ih ne gledamo. Ekipa je primila 21 gol u tri utakmice, što je nezapamćeno u Ligi šampiona. Dobro, jeste novi format, jeste sve, ali u grupnoj fazi niko nikada nije primio 21 gol za tri kola grupne faze, iako su grupe bile po četiri tima. To bi značilo onda da za šest kola je morao neko da primi 42 gola, to nije za Ligu šampiona. A valjda će i Kopenhagen malo promeniti igru i zaigrati bolje od petog kola, kada bude igrao od petog do devetog, neće biti slobodni, imaće na programu, dakle, posle ova tri poraza, još pet uzastopnih mečeva od petog do devetog kola. Eto, toliko. Kopenhagen Bayern 0-5, prva pobjeda Bayerna u ovoj godini u Ligi šampiona nakon dva šokantna poraza. I Manchester City Galatasaray 6-0, prvi poraz Galatasaraya nakon dve pobjede protiv Barcelone i PSV-a, ali sada je došlo vrijeme da dožive katastrofu na Etihadu. Sljedeće kolo dočekuju Milan, pa ćemo vidjeti taj derbi kako će se završiti.